organizaciji opštinskog udruženja ratnih vojnih invalida iz Žitišta i udruženje guslara iz Ravnog Topolovca, prošle subote u Ravnom Topolovcu priređeno je Srpsko kulturno veče posvećeno negovanju patriotskih tradicija. Uspešni voditelj je bio poznati novinar Milivoje Beštić iz Novog Sada, a u programu su učestvovali narodni guslari Ljubiša Ateljević, Radomir Laketić, Đorđe Atanović, Zoran Samardžić, Aleksandar Taušan, Ljubo Pavlović i Saša Laketić. Izuzetno nadahnuto o značaju gusala i guslarstva u srpskoj tradiciji govorio je publicista Milan Beli Bjelogrlić iz Zrenjanina, istakavši da su gusle putujuća istorija srpskog naroda. Veče je upotpunio i narodni pevač Čedo Čavić, kao i pevačka grupa Izvor iz Česterega. O svojim impresijama iz Hercegovine govorio je novinar Nikola Božović iz Zrenjanina, a svojim pesmama predstavili su se pesnici Božidar Glogovac iz Beograda i Dušan Milićev iz Žitišta. Ovu manifestaciju pomogli su opština Žitište, mesna zajednica Ravni Topolovac, javno preduzeće Razvoj, javno komunalno stambreno preduzeće EKOS, kulturno-prosvetna zajednica, sportski savez opštine, Agroživ, zemljoradnička zadruga Raca i samostalno ugostiteljska radnja Zeleni.